Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. U pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. U tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Sada ćemo lomiti česticu, svako će dobiti po jedan deo i molim vas, kada dobijete deo čestice, da uđete u hram. Odmah u crkvu, odmah u crkvu. Biste se rodi u crkvu, u crkvu. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mir svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Da se na prvo mesto zahvalim, evo, naravno, drago da mogu u mladencu Hristu koji nas sabira u ove blage dane, o dane njegovog rođenja, pa evo i u ovom događaju lomljenja božićne čestice. Velika zahvalnost inicijator ove ideje, bratu našem Miroslavu Bojiću, koji evo već nekoliko godina za redom priprema česticu i za ovaj naš hram i za hram u Starom Priboju.
i onima, svima onima koji su do sada bili darodavci Zlatnika. Ove godine to je Beton Komerc, autoprevoznik Janjušević, zatim catering Palma, Milko Janović, catering Bojanić i pekara Bojić. Hvala, hvala vam zaista svima od srca što se trudite da obradujete našu decu u ove radosne dane, da za svaki vaš trud, da vas Gospod Bog nagradi svaki blagoslov iz njegove nepotrošive riznice dobara. A sada ćemo, evo da predstavimo naše dobitnike. Krča Đorđe. Kako se zoveš? Te zivaš? Kašenić. A prvo sveće. Tri ste jel da?